U Petrovcu na Mlavi danas je održana 61. sednica opštinskog veća. Na dnevnom redu bilo je 21 tačka. Prvih 13 tačaka zapravo su razmatrani predlozi odluka koje će se naći na dnevnom redu Skupštine koja nas očekuje 3. novembra. Tako da danas ja ne bih o njima govorila s obzirom da ovaj tek treba da dobiju svoj legitimitet na sednici gde će biti dodatno obrazlagane. Ono što je sada značajno za naše sugrađane da znaju jesu 14. i 15. tačka današnjeg dnevnog reda koje se odnose na raspisivanje javnog poziva za ugradnju solarnih panela za proizvodnju električne energije na porodičnim kućama na teritoriji opštine Petrovac na Mlavi. 14. tačka je zapravo odluka koja bliže uređuje javni konkurs. Kao što znate, sredstva su opredeljena od strane opštine Petrovac na Mlavi, kao i Ministarstva rudarstva i energetike, odnosno Uprave za energetsku, za podsticanje unapređenja energetske efikasnosti. Tu imamo ukupno na raspolaganju 1 000 000 dinara. Ono što je bitno jeste da ovaj konkurs obuhvata nabavku i ugradnju solarnih panela kao i prateće instalacije. Ukupna snaga solarnih panela za koje se može konkurisati jeste maksimalno do i jednako 6 kilovata, što znači da je to ukupna snaga do koje građani mogu dobiti subvencije. Za sve preko toga morat će sami da finansiraju. Neki od uslova ovih konkursa jeste da je građanin vlasnik nad objektom za koji konkuriše i da je vlasnik, odnosno da je nosilac prava nad brojilom. Ukoliko to nije slučaj, onda je neophodno da dobije saglasnost pismenu i overenu kod javnog beležnika kako za samo domaćinstvo, tako i za brojilo. Neophodno je da ste priključeni na distributivnu mrežu električne energije, kao i da ste na poslednjem računu za električnu energiju imali potrošnju od najmanje 30 kW. Maksimalni iznos sredstava koji se dodeljuje jeste manji iznos od 50% od vrednosti ukupne investicije sa PDV-om, što iznosi maksimalno 420.000 dinara sa PDV-om, odnosno iznos koji se dobija množenjem snage u kilovatima solarnih panela iz dostavljene profakture sa iznosom od 70.000 dinara sa PDV-om. Troškovi koji neće biti prihvatani jesu refundiranje troškova već postavljenih solarnih panela, odnosno opreme i izvršene te usluge. Kao i prethodni konkurs, i ovaj konkurs ima određenu obaveznu dokumentaciju. Ono što je važno da znate da će postojati i prijavni obrasci, ali je jedan od važnih uslova jeste zapravo dokazivanje legalizacije objekta. U tom kontekstu prihvataćemo i dokaz o izgradnji objekta pre donošenja propisa o izgradnji, građevinsku dozvolu koja je dobijena kroz redovan postupak obezbeđenja dozvole, građevinsku dozvolu koja je dobijena iz postupka legalizacije i rešenje o ozakonjenju ili dokaz da je započet proces legalizacije. Od ostale neophodne dokumentacije, to je u pitanju neka standardna dokumentacija kao što su lične karte svih članova domaćinstva, predračuni, fotokopija računa za utrošenu električnu energiju, o saglasnosti o kojima sam malo pre govorila i izjava građanina da mi možemo da pribavljamo neophodnu ostalu dokumentaciju. Sva dokumentacija biće dostupna na internet prezentaciji opštine, biće objavljeno i u lokalnim medijama, pretpostavljam da će svi preuzeti te osnovne podatke i uputstva za građane na našoj Facebook stranici, tako da ja pozivam sve građane da
zainteresovane građane da isprate. Naravno, tu su i kancelarije broj 26, 27 kao mesta za sve neophodne informacije. Informacije se mogu dobiti i putem telefona koji će takođe biti objavljeni ili putem mail adresa. To bi ukratko bilo to. Ono što je isto važno jeste da bih zamolila građane da posebno obrate pažnju kada bude danas u toku dana kasnije objavljena dokumentacija, da obrate pažnju na prilog 4 koji se odnosi na opšte uslove za priključenje fotonaponskih modula na unutrašnje instalacije postojećeg objekta kupca za individualna domaćinstva koja su izdata od strane Elektrodistribucije Srbije, kao i na prilog 5 koji zapravo predstavlja brošuru Ministarstva rudarstva i energetike korak po korak kako da postanu kupci, proizvođači električne energije. To je dakle onaj deo koji se odnosi na potpisivanje ugovora i saradnju sa Elektrodistribucijom Srbije, tako da je važno da se upoznate i sa tim kako ne bi bilo nekih zabuna. Konkurs će trajati 25 dana, zaključno sa 26. novembrom, popunjeni obrasci i prijavna dokumentacija se šalju u 3 primerka, dostavljaju se putem pošte ili na pisarnici opštinske uprave. Još jednom, dakle, pozivam vas sve da ispratite sajt opštine, da ispratite Facebook stranicu opštine kao i lokalne medije kako biste bili u toku sa svim, sa prosto celim konkursom i kako ne biste nešto propustili. To bi bilo ukratko o javnom konkursu. Sledeća tačka dnevnog reda koja je za građane zanimljiva i važna jeste da je opštinsko veće raspisalo, odnosno dalo odobrenje da komisija za stipendije raspiše javni konkurs za dodelu stipendija redovnim studentima visokih škola za školsku 2022-2023. godinu. U toj godini biće stipendirano ukupno 15 studenata i to 12 studenata visokih škola, čiji je prosek najmanje 8,5, kao i 3 deficitarna zanimanja na koje se ovaj uslov o proseku ne odnosi, a to su jedan student građevinskog fakulteta, smer građevinarstvo, jedan student fakulteta tehničkih nauka, smer upravljanje rizikom od katastrofalnih događaja i požara i jedan student medicinskog fakulteta, strukovni zubni protetičar. Konkurs će trajati 15 dana, bit će objavljen na internet stranici opštine, na oglasnoj tabli, na Facebook stranici. Na konkurs mogu konkurisati redovni studenti druge, treće, četvrte, pete ili šeste godine po programu osnovnih akademskih studija, kao i studenti visokih škola koji su završili osnovne strukovne studije, upisali se po programu akademskih ili diplomskih studija. Kao i do sada, stipendija se isplaćuje u periodu od 10 meseci, iznosiće 11.000 dinara, dakle stipendija se isplaćuje samo za mesec jul i za mesec avgust. Takođe u toku dana sva konkursna dokumentacija biće dostupna na sajtu opštine, a za dodatne informacije građani, odnosno studenti, mogu se javiti u kancelariju broj 26 gde će dobiti uputstva kako da konkurišu. Još jedna od tački koja je važna za građanstvo da zna jeste da je 27. oktobra opštinskom veću uputilo zahtev udruženje Petrovački taksi sa zahtevom za povećanje cena, odnosno povećanje najnižih ekonomskih cena. U obrazloženju je stojalo da s obzirom na veliko poskupljenje naftnih derivata kao i ostalih činilaca koji utiču na formiranje cena, da je neophodno da se i cene taksi prevoza promene. Opštinsko veće na današnjoj sednici prihvatilo njihov predlog, tako da je
sada situacija da start ostaje isti u iznosu od 150 dinara, a menja se pređeni kilometar u prvoj tarifi sa 60 na 70 dinara, u drugoj sa 65 na 75 i u trećoj sa 75 na 85 dinara po pređenom kilometru, a menja se i čekanje po času sa dosadašnjih 600 dinara na 900 dinara. 21. tačka dnevnog reda odnosila se na razmatranje zahteva policijske stanice Petrovac na Mlavi za prenos prava javne svojine bez naknade, a u pitanju je oprema za saobraćajnu policiju. Policijska stanica dostavila je saglasnost Ministarstva unutrašnjih poslova u vezi prenosa javne svojine, opreme za saobraćajnu policiju. U pitanju je uređaj za otkrivanje prisustva narkotika u ljudskom organizmu iz uzorka pljuvačke, 5 komada, kao i 2 fotoaparata. Opštinsko veće ovaj zahtev prihvatilo, tako da naša policija biće opremljena dodatnom opremom za unapređenje bezbednosti u saobraćaju i isključenje svih onih koji krše ove propise. To bi bilo ono što je danas najvažnije i najznačajnije za naše sugrađane da znaju.